šesta po redu međunarodna turistička regata Sava Nautik, koju organizuje Udruženje građana X Centar iz Brčkog, održat će se 24. avgusta s početkom u 11 časova. Tačan broj učesnika regate još uvijek se ne zna jer je prijava u toku, ali sudeći prema učesnicima iz regiona koji su do sada potvrdili dolazak, brojni učesnici i dobro druženje će biti zagarantovani. Možemo izdvojiti grad Velez, Makedoniju, naše prijatelje će nam doći, to su izviđači koji prvi put dolaze ovdje kod nas u Brčko. Prijem učesnika, to je sutra, 23. august, imamo program na našem udruženju, to je prijem učesnika i imamo prijavljeni 18 gradova naših prijatelja, balkanskih raftera i nautičara, tako da ćemo sutra imati i muzički program, imat ćemo lijepo druženje. Trasa regate protezat će se u dužini od 10 km, tačnije od Luke Brčko do ušća rijeke Tinje u Vučilovcu. Odlučili smo ovu godinu da plovimo u trasi od 238 km do 228 km. Znači, trasa je 10 km do ušća Tinje i vraćamo se nazad ugašenim motorima. Odlučili smo da plovimo i da se spustimo niz vodu iz razloga to što je to prava regata i da budemo što duže na vodi, da se družimo na vodi. Sam koncept je biti na vodi. Već ako izađemo na neku obalu, to već se pretvara u neki vašar, mi napravimo vašar, pravimo regatu, tako da. A samim tim apelovat ću za plažu na Rajevom selu da se ne izlazi, ona je minirana i mi ne želimo da izlazimo na tu plažu radi bezbjednosti učesnika. Miličević je rekao da su nedavno održali operativni sastanak sa svim institucijama i udruženjima, koja će biti zadužena za bezbjednost učesnika kako bi, kao i prethodnih godina, sve proteklo u najboljem redu. To je policija Brčkog distrikta, granična policija, udruženja građana, ATOS, Ronalački klub, Nemo, X Centar, Moja lađa, tako da i naši prijatelji su tu. To je za bezbjednost učesnika. Imamo i Crveni krst tu, tako da na tom sastanku mi smo se već dogovorili šta i kako. Svake godine bude ista ekipa, tako da za sad nije bilo problema, ali mi smo tu za neki mogući incident, razni incidenti se mogu desiti, tako da strukture su tu da mogu reagovati. Nakon više satne regate za učesnike će biti organizovan bogat muzički program na splavovima uz elektronsku muziku i harmonikaše.